42. pismo. Jednom revnosnom čitaocu Svetog pisma koji pita: zašto se Duh Sveti javio u vidu ognja? Kad se Gospod krštavao na Jordanu, Duh Sveti se javio u vidu goluba. Javio se ne da nešto doda Hristu, nego tako simbolički objavi ono što je u Hristu, to jest nezlobnost, čistotu i krotost. To je označava golub. A kad su apostoli bili sabrani u 50. dan po Vaskrsu, Duh se javio u vidu ognjenih jezika. Javio im se u vidu ognja, da im nešto oduzme i nešto doda. Naime, da oduzme iz njih svaki greh, svaku nemoć i bojazan i nečistotu duševnu, a da im daruje moć, svetlost i toplinu. Oganj i označava simbolički to troje, moć, svetlost i toplinu. Ti znaš kako je oganj moćan, znaš kako svetli i kako greje. No kad govoriš o Duhu Svetome, čuj se da ne misliš telesno, no duhovno. Reč je dakle o moći duhovnoj, o svetlosti duhovnoj i o toplini duhovnoj. A to su jačina volje, svetlost razuma i toplina ljubavi. Sa ova tri duhovna oružja naoružao je Duh Sveti protiv sveta vojnike Hristove, kojima učitelj zabranio i štab da nose od fizičkog oružja. Zašto se ognjeni plamen izvio u vidu jezika nad glavama apostola? Zato što je trebalo da apostoli jezikom javljaju narodima radosnu vest, evanđelje istine i života, nauku pokajanja i oproštenja. Slovom je trebalo da uče, slovom da isceljuju, slovom da teše, slovom da savetuju i rukovode, slovom da uređuju crkvu, najzad slovom i da se brane. Jer im je rekao i prorekao vođ da se ne plaše gonitelja i da ne brinu kako će im odgovoriti na sudilištima, oni prosti ljudi. Nećete, kaže, vi govoriti, nego Duh Oca vašega govorit će iz vas. Zar si moglo govoriti običnim jezikom čovečijim o najvećoj i najradostnijoj novosti koja je ikada doprla do ušiju ljudskih? Da se Bog nije javio na zemlji i otvorio ljudima kapije života besmrtnoga? Zar se od čoveka i čoveče smrtne prirode mogao razliti onaj životvorni balsam po lešini rimske carevine i tja do kraja sveta? Nikako i nikada. Nego samo od Duha Božjega ognjenoga, koji je kroz usta svetih apostola sipao nebeske varnice po tami zemaljskoj. No, o sine čoveči, zar ti baš nikada nisi osjetio Duha Božjega u sebi? Gle, i ti si kršten duhom, vodom i duhom. Zar baš nikad nije u tebi iznenadno zasijala neka velika i svetla misao, ćutljiva reč Duha Svetoga? Zar nikad nije kao vetar iznenadno navrla u tvoje srce ljubav prema Stvoritelju i od nje suze na oči? Predaj se volji Božjoj i straži nad onim što biva u duši tvojoj, pa ćeš poznati čudo pedesetnice što se zbilo nad apostolima. Mir ti i uteha od Duha Svetoga.